Ono što je dobro je što je grad Pirot i gradonačelnik odobrio sredstva, to je obaveza grada Pirota, dakle za projektovanje. I samo projektovanje je jako zahtjevno za drugu fazu. Danas raspisujemo javnu nabavku. Grad Pirot je za ovu godinu opredelio 20 miliona za ovu namenu, a ostatak sredstva će biti isplaćen u drugoj, dakle u sljedeće godine, u zavisnosti od toga koliko bude ponuđač najpovoljniji ovo dobio tu javnu nabavku. Dakle, projektovanje druge faze će biti jako zahtevno i ono što planiramo je kako bismo mogli da funkcioniše, tačnije bolnica da funkcioniše i u tom periodu rekonstrukcije druge faze, planirana je izgradnja još jednog objekta. Dakle, u okviru opšte bolnice Pirot ćemo izgraditi objekat gdje ćemo prebaciti jedno odjeljenje opšte bolnice Pirot, a to ćemo onda periodično po dinamici kako radimo sprat po sprat da selimo, da kažem, pacijente i zapošljene kako ne bi ugrozili nijednog trenutka rad bolnice. I onda ćemo imati kompletno rekonstruisanu opštu bolnicu Pirot.